Znači, tema je zakon o bezbjednosti saobraćaja na putevima. Znači, samo ćemo pročitati neke odredbe, znači, saobraćajna pravila, opšte odredbe. To vam je član 25 stav 1. Veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana, iako u Sarajevu ekipa moja pada snijeg, nećete vjerovati, ne znam kako je kod vas, znači 4. april, 11 sati, u stvari pola 12 je ekipa, pravo da vam kažem, ništa se ne radi, leži se, odmara se, nešto smo malo ko foko pokrenuli, opet nekakav biznis probam, da vidimo će lići, neće lići, dok onaj ne vidim što će se dešavati sa svim ovim, ali u međuvremenu odlučio sam da vam se malo javim sa jednom temom. Malo sam to nešto pripremio, ništa specijalno neće biti, znači video dug, uglavnom, sad ću vam samo reći, znači tema je Zakon o bezbjednosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini. Ali sad na putevima u Bosni i Hercegovini, sad to može biti na putevima u Bosni i Hercegovini, ali kod nas se primjenjuju zakoni Evropske unije, tako da vam to faktički dođe isto. A kod nas, a u Evropi, uglavnom neću vas puno smarati i dužiti klip, pročitat ćemo par stvari, onako čisto da se informišemo kako i ja, tako i vi. Lijepo se podsjet neki stvari, mada planiram, ovo sam planirao da radim u kamionu dok vozim. Mislio sam da naučim to na pamet, pravo da vam kažem, pa da onda možemo fino, ono, lagano uz vožnju, da pričam o tim stvarima, a onda jednostavno nemam vremena da učim ekipa, pravo da vam kažem. Iako sad imam vremena, sad sam evo mogao to naučiti, ali nisam htio, hajde reko da odo reko pa stvari samo izvući na brzinu, ono formalno samo, pa vidjet ćemo ako vam se pokaže to interesantnim, nastavit ćemo onda da izvlačimo neke stvari, one bitnije stvari za nas koje moramo mi da znamo kao učesnici u saobraćaju, i koji to naravno trebamo da poštujemo, jel tako? Jeste. Međutim, svi mi griješimo, svi mi smo malo bahati na svoj način, što ne bi trebalo da bude, ali šta je tu je uglavnom. Oprosta na maloj smjetni, znači svi mi griješimo i malo smo bahati, ali ne bi to trebalo da bude tako, ekipa moja lijepa, poštena. Ali da mi ne bi dužili sad ovaj klip, da ja vama ne bi objašnjavao šta je, kako je, gdje je, bla, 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 da ne bi pričali prazno, idemo da pročitamo neke, evo što sam ja izvukao. Znači, prvo ćemo pročitati, nisam sve, malo ćemo, samo da ne bi dužili klip, da ne bi bilo onaj komplikovano, da ne bi bilo zamajavanja, znači, samo ćemo pročitati neke odredbe, znači saobraćajna pravila, opšte odredbe, to vam je član 25 stav 1. Kaže ovako, učesnici u saobraćaju dužni su da postupaju u skladu sa propisima o pravilima saobraćaja, saobraćajnoj signalizaciji i naredbama koje daje ovlašteno lice. Učesnici u saobraćaju dužni su da postupaju u skladu sa saobraćajnom signalizacijom i kada se time odstupa od pravila saobraćaja. Učesnici u saobraćaju dužni su da postupaju u skladu sa svjetlosnim saobraćajnim znakom i kada se značenje tog znaka razlikuje od značenja ostalih saobraćajnih znakova ili saobraćajnih pravila. Član 26 stav 1. Je, ovo je sad, samo nastavljamo, znači idemo član 25 stav 1, stav 2, stav 3, sad idemo na član 26, stav 1 i stav 2, pa kaže, zabranjeno je na putu, parking prostoru, trotoaru,
i drugim saobraćajnim površinama ostavljati oštećena, dotrajala ili neregistrovana vozila, nanositi blato na put sa savremenim kolovozom ili ostavljati ili bacati otpadke ili predmete i materije koje mogu da ometaju ili ugrožavaju saobraćaj ili zagađuju okolinu. Lice koje postupa suprotno stavu 1 ovog člana snosi troškove uklanjanja vozila, otpadaka, predmeta i materija koje je ostavilo, nanijelo blato ili bacilo otpadke ili predmete na put, parking prostor ili neku drugu saobraćajnu površinu. E sad, ovdje ne znam koji je član, ja se izvinjavam, ali ima stav 1, stav 2 i stav 3. Vidite, zaboravio sam uslikati član koji je, ali nema veze. Vozač je dužan da tokom upravljanja vozilom obrati pažnju na pješake. Pazite ovo, molim vas, ovo je vrlo bitno za nas sve. Vozač je dužan da tokom upravljanja vozilom obrati pažnju na pješake koji se nalazi na kolovozu ili stupaju na kolovoz. Kolovoz ili cestu, ovdje piše kolovoz, ali eto, hajde, mi ćemo čitati kako piše. Stav 2 kaže, kada prilazi, misli se na vozača, kada prilazi obilježenom pješačkom prelazu, vozač mora da upravlja vozilom s naročitom opreznošću i da vozilo i da vozi takvom brzinom da u slučaju potrebe može da zaustavi vozilo ispred pješačkog prelaza. Na dijelu puta, znači stav 3, na dijelu puta po kojem se kreću djeca ili na kojem su postavljeni saobraćajni znaci o učešću djece u saobraćaju, vozač je dužan da vozi s naročitom opreznošću i takvom brzinom da može da zaustavi vozilo u slučaju potrebe. Znači, to su samo neki bili. To su neke opšte odredbe saobraćaja i pravila i pravila kako se treba ponašati u saobraćaju. Koliko toliko gledam da vam skrenem malo pažnju kako na vas, tako i na sebi, odmah da vam kažem, nisam ni ja aman zaman neki čovjek koji to sve hajmo gleda tako poštuje ovo ono, ali trudim se. Trudim se, ekipa, da budem normalan učesnik u saobraćaju, da vozim po propisima. Znam i ja nekad na autoputu malo stišiti gasa, ne kažem, u gradu, ne stišćem, vozim po ograničenjima, po ovim lokalnim isto putima, vozim normalno i gledam, znači, da to svoje prebacim na vas. Znači, svi mi pravimo greške, svi smo imali neke greške u životu, nekoga su koštale greške, pa iz greške možda naučio neke stvari, zato sam ja tu da vam probam malo koliko toliko približiti ovu, jer ljudi zaboravlja se, koliko god mi znali o saobraćaju, vjerujem da većina nas koji gledamo sad ovaj video, čak i ja, da nisam znao neke stvari, evo što sam upravo sad ovo pročitao. Nisam htio namjerno da pravim video, da bude to sad nešto. Wow, idemo po 3, 4, 5 propisa saobraćaja raditi i nastojat ću, evo, da vam neke saobraćaje bitni snimim i da objavim na svom kanalu, jer nismo odavno radili edukativne videe. Evo jedan edukativni video iz kuće, naravno, ali što ne znači da neće biti iz kamiona ili iz auta ili opet iz nekog drugog prevoznog sredstva. Uglavnom, ekipa, neću vas više daviti, to će biti to što se tiče ovog videa. Nadam se da ćete uživati u istom i da će koliko toliko doprinijeti ovaj video da malo neke stvari naučimo zajedno i da savladam. Eto, uglavnom, ugodan ostatak ovog snježnog dana u Sarajevu. Mi se vidimo u drugom videu. Hvala još jednom i samo miške, samo pozitiva. Ćao!